Ovogodišnji praznik rada, 1. maj, predstavnici sindikata obeležit će javnim skupom u Beogradu, gde će učestvovati i predstavnici sindikata iz Subotice. Subotički penzioneri mogu da ostvare popuste, odnosno plaćanje boravka i lečenja na rate u banji Junaković. Tim povodom u Velikoj Većnici gradske kuće održana je prezentacija ovih pogodnosti. Od momenta kada su nacionalni saveti preuzeli osnivačka prava nad manjinskim medijima, primetan je njihov indirektan uticaj na uređivačku politiku. Većina urednika se susretala sa pokušajima uticaja na njihov rad. Posećenost galerije Likovni susret povećana za 80% u martu u odnosu na februar ove godine, saopšteno sinoć tokom proslave 52 godine ove ustanove. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite infoblog UEKO televizije. Moje ime je Suzana Gagić. Ovogodišnji praznik rada, 1. maj, predstavnici sindikata obeležit će javnim skupom u Beogradu, gde će učestvovati i predstavnici sindikata iz Subotice. Iako su prava radnika u Srbiji na veoma niskom nivou, a više od 800.000 lica je nezaposleno, u sindikatu ističu da nezadovoljni radnici i sindikalne organizacije nisu složni, što dokazuje i nedovoljan broj onih koji žele da protestuju zbog loših uslova za rad. Radnici moraju biti glasniji i odlučniji u borbi za bolji i pravičniji svet. Moraju biti solidarniji i jedinstveni u borbi za bolju budućnost, jer se boljitak samo na taj način može izboriti. Iako je 1. maj praznik rada, organizovan prvi put pre 128 godina, kada se organizovao masovan izlazak radnika na ulice, koji su se izborili za osmočasovno radno vreme, danas malo ko od velikog broja nezadovoljnih građana Srbije ovaj praznik obeležava iz tih razloga, iako razloga ima i više nego dovoljno. Anketirani građani kažu da je praznična atmosfera za 1. maj pre 30 godina mnogo više imala smisla nego danas. Kako bi trebalo? Onako kako mogu. Svako proslavlja onako kako može i koliko ima novčanih sredstava i mogućnosti i eto toliko. Kao nekada, ali pod uslovima imaju plate što su imali nekad. U veselju i u radosti. Srbija ima više od 800.000 nezaposlenih lica, više od milion građana ispod granice siromaštva. Ogroman broj već se nalazi u dužničkom ropstvu i u redovima ispred narodnih kuhinja u strahu od onoga šta donosi sutra, navode u samostalnom sindikatu. Zato i radnici i sindikati treba da budu složni i da se zajedno izbore za svoja prava. Da li građani su zaboravili? Pa jesu, zbog ove svega, nemaštine svega ovoga, građani su, možemo da kažemo, u nekom psihičkoj gledano stanju demoralisani, ubijeni, nezadovoljni, u nekom beznađu. Mi vidimo statistički da sve više samoubistava i ubistava u porodicama. Sve to proističe kao posljedica ovakvog stanja življenja. A to je ta materijalna, jer da se nešto razumijemo, kapital nema dušu i srce. On samo poznaje profit da se umnožava i ništa više. A čovjek je to ono što ima i što ga čini čovjekom da ima dušu i srce. Ipak u sindikatu ističu da se materijalno stanje u Srbiji mora popraviti i jedan od predloga je da se minimalna cena rada sa 1 eura podigne na 2. Na taj način će minimalne plate biti dovoljne za život, što sa ovom cenom rada nije moguće. Protestni skup sindikata održat će se u četvrtak u Beogradu ispred zgrade sindikata, a iz Subotice ide jedan autobus koji će se pridružiti grupi nezadovoljnih radnika iz drugih krajeva Srbije. Savez vojvođanskih Mađara predložio je državne sekretare u Ministarstvima zdravlja, poljoprivrede, saobraćaja i građevine, trgovine i turizma i rada i zapošljavanja.
Njihov kandidat za državnog sekretara u Ministarstvu zdravlja je Ferenc Vicko, docent na Medicinskom fakultetu u Novom Sadu, lekar specijalista hirurg, saopšteno je iz te stranke. Za državnog sekretara u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture predložen je Imre Kern, diplomirani inženjer tehnologije. U Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija doktorka Lukrecija Đeri, vanredni profesor na Departmanu za geografiju, turizam i hotelijerstvo na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Diplomirani agronom Atila Juhas kandidat je u Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine, dok je u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Laslo Čikoš, socijalni radnik. U stručni tim za projekte predsjednika vlade SVM delegira Balinta Juhasa, diplomiranog ekonomistu. Iz SVM podsjećaju da su zaključivanjem koalicijonog sporazuma sa SNS programski prioriteti te stranke postali sastavni deo ciljeva nove vlade. Subotički penzioneri mogu da ostvare popuste, odnosno plaćanje boravka i lečenja na rate u Banji Junaković. Tim povodom u Velikoj Većnici gradske kuće održana je prezentacija ovih pogodnosti, kao i specifičnosti same banje koja se nalazi kraj Apatina. Pogodnosti omogućuje saradnja ove banje i Societe Generale banke. Penzioneri zainteresovani za lečenje u Banji Junaković imaju na raspolaganju pun pansion, pregled lekara i do 3 terapije dnevno već od 2392 dinara po danu, pa na više. Ova banja je preporučljiva za lečenje reumatskih bolesti, oboljenja kostiju, zglobova, povrede kičme, leđa, neurološke poremećaje i ginekološke probleme. Osim za penzionere i potrebe lečenja, ova banja je otvorena i za druge posetioce kojima je na raspolaganju wellness program. Mi se zaista nadamo da ćemo još uspjeti još malo bolje da proširimo našu djelatnost na ovom tržištu, da će prezentacija proći uspješno i da će se Subotičani odazvati u velikom broju onako kako mi to očekujemo. Penzionerima i ostalim Subotičanima u trećem životnom dobu povoljnije korištenje usluga Banje Junaković omogućila je Societe Generale banka, koja im nudi plaćanje usluga lečenja i boravka u ovoj banji na 6 rata bez kamate. Osim toga, Societe Generale banka nudi penzionerima i druge pogodnosti. Praktično nije potrebno nikakva članarina, niste potrebno da se nikako učlanjujete samim tim što ste naš penzioner, što primate penziju preko Societe Generale banke, da kažemo i jedan dan ranije, u odnosu na ostale, samim tim vi imate pogodnost automatskog učlanjenja u taj klub, koji osim popusta u raznim optičkim radnjama, domovima zdravlja, kod naših partnera s kojima imamo potpisane ugovore, omogućava i kupovinu na rate bez kamate, kao što smo pomenuli vezano za Banju Junaković. A to konkretno znači čovjek ode, plati svoju master rata karticom, znači našu master rata karticom i izabere broj rata na koji želi da plati taj svoj aranžman ili, da kažem, boravak. Današnja promocija u gradskoj kući upriličena je u sklopu saradnje turističkih organizacija Subotice i Apatina, u sklopu koje će i Subotica, odnosno Palić, imati predstavljanje u ovom gradu na Dunavu. Mislim da je to jedna dobra stvar, da će ljudi moći da se upoznaju bliže sa svim potencijalima i možda u svoje neko slobodno vreme doći provesti. Saradnja je uvek dobra, šta će ona doneti vidjet ćemo, ali mislim da to sve ide u dobrom pravcu. Banja Junaković počela je s radom pre nešto više od 3 decenije, a raspolaže sa 270 ležaja. Pored kompleksa od 10 otvorenih bazena, kuglana i 4 teniska terena, gostima su na raspolaganju i zatvoreni bazen, 2 finske saune i teretana, podvodna i ručna masaža, što je sve obuhvaćeno mini, dnevnim, vikendi i 7-dnevnim paketima, o kojima više informacije možete pronaći na internet prezentaciji banje www.banja-junaković.rs. Juče je gerontološki klub Novi Žednik proslavio rođendan. Proslavi su prisustvovali članovi i drugih klubova. Direktor gerontološkog centra je uručio slavljenicima rođendanski poklon i istakao da će nastaviti da otvaraju gerontološke klubove po prigradskim naseljima. Ideja gerontoloških klubova jeste da se omogući svim našim sugrađanima koji koriste naše usluge da provedu svoje penzionerske dane na kvalitetan način, a ideja koju hoćemo da razvijemo jeste da i naši sugrađani koji ne žive u gradu, nego žive u prigradskim ili seoskim mesnim zajednicama imaju istu mogućnost. Danas u Novom Žedniku pokazujemo da je potpuno svejedno ako ste korisnik gerontološkog centra, da li živite na Prozivci, u Bajnatu,
u Žedniku ili na Zorci, i upravo to i jeste ideja širnja gerontoloških klubova, od kojih mi nećemo dosta, insistirat ćemo da svaka mesna zajednica koja ima više od 1000 stanovnika ima svoj gerontološki klub. Iz Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje podsjetili su građane koji sami plaćaju doprinos za penzije da od uplate za maj važe nove osnovice osiguranja koje su u odnosu na prethodni period niže za 9,35% zbog usklađivanja sa kretanjem zarada u prethodnom kvartalu. Građani mogu da se opredele za jednu od 13 osnovica osiguranja nezavisno od stručne spreme koju imaju. Po zakonu o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, najniža osnovica iznosi 35% prosečne republičke zarade iz prethodnog tromesečja, što je 20.198 dinara, a najviše je 5 prosečnih plata, odnosno 288.545 dinara. Doprinos za penzijsko i invalidsko osiguranje je 24%, što znači da će se mesečni izdatak kretati u rasponu od 4.847,52 do 69.250,8 dinara. Ovi iznosi primenjivaće se za uplate doprinosa za maj, jun i jul 2014. godine, navode u PIO fondu. Od momenta kada su nacionalni saveti preuzeli osnivačka prava nad manjinskim medijima, primetan je njihov indirektan uticaj na uređivačku politiku. Urednici pojedinih manjinskih medija objašnjavaju da su imali slučajeve kada su saveti pokušavali da utiču na njihov rad, dok politikolozi smatraju da je prenosom osnivačkih prava na savete napravljena greška. U nedeljniku Hrvatska riječ, čiji je osnivač Hrvatsko nacionalno veće, ističu da su imali slučaj koji bi mogao da se okarakteriše kao pritisak na uređivačku politiku. Direktnih uticaja nije bilo, ali samim tim što se na sednicama veća govori o Hrvatskoj riječi, može da se shvati kao indirektan uticaj na uređivačku politiku. Kada je bilo u skorije vrijeme, smo pravili jedan prilog, specijalni dodatak o pravima manjina, hrvatske manjine u Srbiji i srpske manjine u Hrvatskoj, pa smo imali reagiranje predsjednika HNV-a na naš taj prilog, kako je urađen, da li je urađen dobro ili nije dobro. E sad, možemo to, da li, kako to da shvatimo? Ta je reagiranje objavljeno i mislimo da je to korektno. U bunjevačkim novinama je specifična situacija jer je glavna urednica i predsjednica privremenog organa bunjevačke nacionalne manjine. Pošto obavlja obe funkcije, kaže da joj nije lako, a da ne podlegne autocenzuri. Samim tim što Nacionalni savjet daje svog urednika, naravno da već na taj način kreira uređivačku politiku kako će ona izgledat. Uređivačke politike bez određene vrste ili načina pritiska nema i ne postoji. Svaki medij koji vam to kaže, on u principu ne kaže istinu. U Mađarskom nacionalnom savjetu priznaju da je bilo nekoliko slučajeva da su uticali na uređivačku politiku medija koje su osnovali, ali da to nije sistemski. I ja znam za neke pojedine slučajeve, ali mogu da kažem da to sigurno nije sistematski, niti na nekom gornjem nivou određeno ili tako definisano. Mi u načelu imamo naravno uticaj na rad i na delatnost onih medija gdje smo osnivači ili su osnivači, ali taj uticaj se realizuje praktično preko osvajanja godišnjih planova i što se tiče cele kuće i što se tiče uređivačke politike i što se tiče finansiranja. Politikolog Boško Kovačević objašnjava da odluka kojom su prenesena osnivačka prava nacionalnih saveta nad medijima je bila pogrešna. Napravljen je previd jer saveti su često produžena ruka manjinskim političkim partijama. I u oblasti kulture, u oblasti obrazovanja, u oblasti medija, i mislim da se mora ozbiljno redefinisati njihova pozicija, oni su potrebni, oni treba da postoje, ali se naprosto mora sistemski redefinisati i specificirati njihova uloga, koja će biti manje taj direktan upliv sistemskih interesa.
Skupština Vojvodine je donela 2004. godine odluku o prenosu osnivačkih prava nad medijima kojima je ona bila osnivač na manjinske nacionalne savete. Ta odluka Skupštine Vojvodine je potvrđena kada se i doneo novi zakon o nacionalnim savetima manjina 2009. godine. Nacrt novog zakona o zaštiti potrošača je završen i očekuje se da ga nova vlada što pre usvoji, ali i da on bude primenjiv u praksi. Ocenjeno je na završnoj konferenciji projekta Evropske unije o zaštiti potrošača. Načelnica Odeljenja za zaštitu potrošača u Ministarstvu trgovine, Vesna Novaković, kazala je novinarima da je cilj novog zakona bio otklanjanje nejasnoća iz zakona usvojenog 2010. godine. Novi zakon o zaštiti potrošača je u potpunosti usklađen sa regulativom Evropske unije. Radili smo na tome da njegove odredbe budu sprovodljive, uloga inspekcijskih organa precizno definisana, kao i zadaci nevladinih organizacija i lokalnih samouprava. Istakla je Novakovićeva, navela je da je projekat Evropske unije jačanje zaštite potrošača u Srbiji doprineo razvijanju svesti potrošača o pravima koje imaju, ali da treba još raditi na njihovoj edukaciji. Šef sektora za projekte delegacije Evropske unije u Srbiji, Jose Gomez, rekao je da je zakonodavstvo Srbije i Evropske unije u potpunosti usklađeno, ali da je do sada nedostajala puna implementacija zakona, što se može postići institucionalnim uređenjem. Vođa projektnog tima Evropske unije, Thierry Bourgoigny, naveo je da je zadovoljan rezultatima projekta koji se u Srbiji sprovodio skoro 3 godine i da je Evropska unija imala dobru saradnju sa Ministarstvom trgovine, Privrednom komorom Srbije i udruženjima potrošača. Prema njegovim rečima, projekat predviđa bolje sprovođenje zakona, jačanje nadležnosti tržišnih inspekcija i sektora za zaštitu potrošača, kao i bolju koordinaciju i komunikaciju udruženja potrošača. Bourgoigny je dodao da su se potrošači do sada za probleme sa nesavesnim trgovcima obraćali direktno Ministarstvu trgovine, ali da je projektom predviđeno da te probleme rešavaju udruženja potrošača. Predsjednik Nacionalne organizacije potrošača Srbije, Goran Papović, kazao je novinarima da su potrošači do sada najviše pritužbi imali na odeću, obuću, telefone, belu tehniku, nameštaj. Carinici su na graničnom prelazu Horgoš 26. aprila sprečili krijumčarenje 2 ptice. Na izlazu iz Republike Srbije zaustavljen je automobil Peugeot 307 kojim je upravljao danski državljanin i koji se sa još 2 putnika kretao na relaciji Turska-Danska. U saradnji sa službenikom granične policije izvršena je detaljna kontrola automobila. Između suvozačevog i zadnjeg sedišta pronađen je kavez sa pticama koje su bile prekrivene jaknom. Pronađene ptice pripadaju porodici Jarebica kamenjara i spadaju u vrstu koja je strogo zabranjena u prekograničnom prometu i trgovini. Pokrenut je krivični postupak protiv vozača, ali je njemu i saputnicima dozvoljeno dalje putovanje. Uz konsultovanje graničnog veterinarskog inspektora, ptice su zadržane i zbrinute u zoovrt Palić. U toku su pripreme za proslavu 57. rođendana osnovne i srednje škole Žarko Zrenjanin, koji će biti obeležen 16. maja u Dečijem pozorištu. Školu pohađa 300 đaka, a osim osnovne i srednje škole, pri školi postoji i vrtić, kao i dnevni boravak za odrasla lica sa smetnjama u razvoju. U srednjoj školi se obrazuju učenici u 3 područja rada, a po rečima direktorke ove ustanove, subotički poslodavci se retko odlučuju da zaposle njihove učenike, bez obzira na to što među njima ima i onih sa diplomama deficitarnih zanimanja. U pripremi proslave Dana škole, osnovne i srednje škole Žarko Zrenjanin, svake godine učestvuju gotovo svi nastavnici i učenici, od onih najmlađih koji pohađaju vrtić, do onih najstarijih iz dnevnog boravka. U toku su pripreme za dan škole koji će biti obeležen 16. maja u Dečijem pozorištu svečanim programom u kojem učestvuju sve sekcije koje rade u okviru škole – folklorna, ritmička, dramska, likovna, muzička i hor. Ove godine smo se dogovorili da nam se, ili da nam light motiv budu kao maturanti, mislim, mogli bi tako da nazovemo ovu predstavu, jer se ona prepliče kroz čitavu predstavu, tako
da se maturanti viđaju nakon 10, nakon 20, nakon 50 godina i oni evociraju svoje uspomene. Osnovnu i srednju školu Žarko Zrenjanin pohađa 300 učenika, a pred upis u srednju školu škola se i ove godine bori za to da obezbedi smeštaj za đake iz drugih mesta, čiji se broj smanjio u proteklih nekoliko godina zbog toga što dom za učenike srednjih škola u Subotici bez odobrenja Ministarstva prosvete ne može da prima decu sa smetnjama u razvoju. Đaci u srednjoj školi obrazuju se u tri područja rada – mašinstvo, tekstilstvo i poljoprivreda na drugom i trećem stepenu. Po rečima direktorke ustanove Jovanke Tešanović, retke su subotičke firme koje zapošljavaju đake koji završe njihovu srednju školu, bez obzira na to što neki od njih imaju diplomu zanimanja koje su deficitarna na tržištu rada. Imamo mašinskoj struci i elektrozavarivače, to je treći stepen, deficitarno zanimanje, gde naravno većina poslodavaca nije baš raspoložena da primi naše učenike, nažalost, jer ne znaju kakva su deca i na koji način su oni obučeni. Osnovna i srednja škola Žarko Zrenjanin osnovana je 1957. godine i najstarija je ustanova ove vrste u Vojvodini i jedna od najstarijih u Srbiji. Mesna zajednica Mali Bajmuk organizuje humanitarnu akciju na Paliću za 1. maj. Deca iz socijalno ugroženih porodica, stanovnici Malog Bajmuka, moći će da dobiju besplatan obrok na Paliću. Štand mesne zajednice će biti vidljivo obeležen, a po bonove mogu da dođu u prostorije mesne zajednice. Deci će se također deliti karte za besplatnu posetu Zoološkom vrtu, a i organizovat će se kreativna radionica na kojoj će deca moći da savladaju veštine pravljenja nakita i drugih različitih ukrasa uz nadzor umetnika. Zainteresovani mogu da se jave u prostorije mesne zajednice na adresu Franje Kluza 2 ili putem brojeva telefona 561-661 ili 064-127-6256. Proteklih godinu dana Moderna galerija Likovni susret intenzivno je radila na razvoju svog pedagoškog programa, te je sinoćni program obeležavanja 52. rođendana ove ustanove kulture, naslovljen Godina učenja, predstavio presek rada galerije od prošlog do ovog rođendana. Posećenost galerije je povećana za 80% u martu u odnosu na februar ove godine, što pokazuje da postoji potražnja za sadržajima koje galerija nudi. Svečanosti povodom obeležavanja dana osnivanja Moderne galerije Likovni susret prisustvovali su predstavnici ustanova sa kojima galerija sarađuje, pojedinci koji pomažu radove ustanove kulture, brojni prijatelji, stručna javnost i redovna publika. Brojnost publike u galeriji se prati tek od septembra prošle godine, a o tome da postoji potražnja za sadržajima koje Likovni susret nudi, govori činjenica da je broj posetilaca u martu povećan za 80% u odnosu na februar ove godine. Saradnici, stručna javnost i publika galerije zadovoljni su programom koji Likovni susret nudi. Ono što me pre svega privlači, ono što me interesuje, zbog čega dolazim, je umetnost, a ono što mi se sada sviđa i što je ovo u poslednje vreme vrlo interesantno je što ta umetnost nije samo onako kako je rekla Nela slika na zidu, nego se događaju i druga dešavanja u ovoj ustanovi. Programi su zaista vrlo interesantni i često se dešavaju. Nešto što je vrlo pozitivno i često sraćamo u poslednje vreme. Dakle, puno eksperimenata, ali eksperiment uvek je dobar i uvek treba da bude eksperimenata. Eto, to je moje zapažanje i mislim da treba ovako nastaviti. Na svečanosti povodom obeležavanja rođendana dodaljene su zahvalnice saradnicima Likovnog susreta, a u delu programa je predstavljen rad galerije u proteklih godinu dana. Od prošlog do ovog rođendana, koje su zaposleni u galeriji nazvali Godina učenja, intenzivno se radilo na razvoju edukativne delatnosti Likovnog susreta. Pored izložbi, svake nedelje je organizovan po jedan prateći program, čiji je cilj bio da novoj publici približi sadržaje koje galerija savremene umetnosti neguje. Odlučili smo naprosto da umetnost objasnimo i da pustimo i našu publiku da objasni nešto nama. Dakle, bila je to godina učenja, ne samo, nismo se postavili kao nekakvi tutori koji govore posetiocima i publici šta je ono što imaju pravo da vide, želili smo i od njih da naučimo nešto.
Likovni susret je tokom prošle godine imao 12 izložbi u sobstvenoj produkciji i 7 gostujućih. Galerija je osnovana 1962. godine, a od 1968. godine nalazi se u Palati Rajhal. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 12.30 u Subotici. Deo Frankopanske od Isidora Milkoa do Ferenca Sepa sa stambenom zgradom 28. Početak Praške do Jenea Kalmara, Isidora Milkoa, deo Jenea Kalmara od Travničke do Praške. Od 8.30 do 13.30 u naselju Madaraš, Krivaja, Bački Sokolac, Tomislavci i Gornja Rogatica. Od 9 do 12 u Gornjem Tavankutu, od centra prema Karauli, u Donjem Tavankutu od Jukoma prema Sajcu sa okolinom. Zbog radova na zameni vodomera za kućne savete u ulici Sergeja Jesenjina 1 i 3, sutra će između 8 i 10 sati doći do prekida u vodosnabdevanju u sljedećim ulicama u mesnoj zajednici Ker. Vinodolska, Šajkaška, Leskovačka, Lepenička, Šime Tikvickog, Andrije Kujundžića, Igmanska, Užička, Prve Petoletke, Velenska, Moslovačka, Lazara Bačića, Pere Tumbaskaje, Savska, deo Otmara Majera od Velenske do Vinodolske i deo Sergeja Jesenjina od Moravske do Velenske, kao i Europetrol benzinska stanica. U nastavku slede sportske informacije. Pored prvenstvenih obaveza, igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak imaju obaveze i u Kupu Srbije. Sutra na gradskom stadionu od 16 časova igraju sa ekipom Jagodine u okviru četvrtfinala. Biće ovo još jedan izazov za ekipu Borisa Arsića, jer gostujuća ekipa dolazi u Suboticu kako bi pružila dobru igru ekipi koja i ove takmičarske sezone želi da osvoji duplu krunu. Jagodina nije ekipa koja jednostavno je u rangu kao što su Mašinac, Napredak ili Zvezda, ali očekujemo i tu opet da će pružiti veliki otpor svakako da su, kao što sam i rekla, dosta imaju motiva protiv nas da igraju. Opet to je kup, to je drugo takmičenje, tako da očekujemo sigurno isto dobra utakmica. Svaku ekipu poštujemo i spremne smo da podignemo naš nivo igre i iskorigujemo neke greške koje su nam se desile protiv Napretka. U ostalim mečevima sastaju se Napredak Požarevac, Mašinac Radnički Rudovci i Sloga Lask Crvena Zvezda. Posle kup utakmice, devojke Spartaka na svom terenu ugostiće ekipu Mašinca u nastavku takmičenja play-offa. Igrači stonoteniskog kluba Spartak ovu takmičarsku sezonu završili su na 5. mestu. Treba istaći da je subotička ekipa jedina u prvenstvu koja se takmiči sa domaćim igračima koji su opravdali poverenje svih u klubu. Nijedna ekipa u Superligi nema svoje igrače. Jedino mi Spartak ima. Tako da smo, ja lično sam zadovoljan, znam da je bilo moglo bolje. Imali smo zapravo 3 meč lopte protiv Crvene Zvezde u Subotici i nismo iskoristili i tu se sve okrenulo, što kažu na teraške, i ta jedna pobjeda nam je falila da uđemo u play-off. Ali sutra je novi dan, sezona počinje u septembru i spremamo se ponovo da uđemo u taj play-off. Mlađi takmičari stonoteniskog kluba Spartak zaslužuju da se i o njima čuje. U konkurenciji kadeta ekipa Spartaka pobednik je ekipnog takmičenja prvenstva Srbije. Takmičari Srbije ostvarili su sve 3 pobede. Nešto teži rival bio je u 3. kolu protiv ekipe Temerina, koju su igrači Spartaka dobili sa 3:1, dok su ekipu Stak i Čoke pobedili maksimalnim rezultatom od 3:0. To je ono naše da radimo sa mladima, sa našom decom. Tako da smo počeli da, već kad smo kod mladih, konkretno Martinović Nikša i u kadetskoj reprezentaciji, i uskoro će biti, to će biti završetak sezone top 12 za kadete. Imaćemo 3 kadeta na tom takmičenju. To dugo nismo imali 3 kadeta. Već pomenute Martinović Nikšu, Havidića Davida i Bognar Bencea. I znači u prvih 12 u državi. Takmičarka plivačkog kluba Spartak Jovana Đurić je na prvenstvu Balkana za juniore, koje je održano u Grčkoj, ostvarila sjajan rezultat osvojivši 3 medalje za juniorsku reprezentaciju Srbije. Jovana je osvojila zlatnu medalju u disciplini 800 metara slobodno, srebrnu medalju u disciplini 400 metara slobodno, kao i bronzanu medalju u sastavu srpske štafete 4x200 metara slobodno.
Meteorolozi za sutra prepodne najavljuju oblačno i suvo vreme, popodne promenjivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab severni vetar, minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 20 stepeni. Biometeorološka situacija može uticati nepovoljno na većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Naročito oprez savjetuje se reumatičarima, astmatičarima kao i srčanim bolesnicima. Tipične meteoropatske reakcije su moguće i u jačoj formi. U saobraćaju se i dalje savjetuje povećana pažnja. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. Ovogodišnji praznik rada, 1. maj, predstavnici sindikata obeležit će javnim skupom u Beogradu, gde će učestvovati i predstavnici sindikata iz Subotice. Subotički penzioneri mogu da ostvare popuste, odnosno plaćanje boravka i lečenja na rate u banji Junaković. Tim povodom u Velikoj Vešnici gradske kuće održana je prezentacija ovih pogodnosti. Od momenta kada su nacionalni saveti preuzeli osnivačka prava nad manjinskim medijima, primetan je njihov indirektan uticaj na uređivačku politiku. Većina urednika se susretala sa pokušajima uticaja na njihov rad. Posećenost galerije Likovni susret povećana za 80% u martu u odnosu na februar ove godine, saopšteno sinoć tokom proslave 52 godine ove ustanove. Bio ovo Infoblog. Hvala na pažnju, ostanite i dalje uz program Ju Eko televizije. Želimo vam prijatno večer.